O uslovima školovanja na Univerzitetu u Zenici sa predsjednicom Tutina Refadijom Ademović i njenim saradnicima razgovarale su profesor dr. Aida Imamović sa Fakulteta prirodnih nauka i profesor dr. Amra Talić Čikmiš sa Mašinskog fakulteta iz Zenice. Istaknuto je da će potencijalni studenti iz Sandžaka imati iste povoljne uslove školovanja i toplu dobrodošlicu. Ono što smo mi ovdje obilazeći, jeli, evo Sandžak, vidjeli da zaista je potrebna taj kadar, tehnički kadar na ovim opštinama i posebno smo pažnju posvetili i prezentujemo budućim studentima, vašim maturantima, ono što naši nude tehnički fakulteti, odsjeci i evo kako ja i kolegica također dolazimo, znači mi smo profesorice na tehničkim fakultetima, također prilikom dolaska stojimo na raspolaganju da sve informacije mogu dobiti jeli, upravo iz prve ruke i od nas. Zenica je jedan miran, siguran grad, veoma blizu Sarajeva, znači 60-ak kilometara, ali puno mirniji, jeftiniji i mislimo ugodniji za život. Nudimo zaista povoljne uslove, znači vašim maturantima, samo znači treba evo da se odluče, mi ćemo ih pripaziti jeli, kao svoju djecu. Osim predstavljanja Univerziteta u Zenici sa posebnim akcentom na tehničke nauke, cilj ove posete bio je i uspostavljanje saradnje između Tutina i Zenice, zaključeno je na sastanku.